U periodu od 21. do 28. decembra u sportskom centru Dragutin Tomašević u Petrovcu biće organizovan novogodišnji turnir u malom fudbalu pod nazivom Volim Petrovac. Dobar dan, ja sam Nedin iz Dragana, upravnik sportskog centra. Pozdravljam sve prisutne medije i vas gledaoce kraj malih ekrana. Mi smo jedna nova mlada uprava na čelu sa direktorom Ivanom Sokolovićem. Svi smo kao pojedinci predugo u sportu, menadžer sportskog centra Miloš Dragojević i ja smo u fudbalu, a naš direktor Sokolović u rukometu. Od konstituisanja nove uprave u sportskom centru se izdešavalo dosta toga značajnog. Eto, u ovom kratkom roku, pored ostalog, ugostili smo Melos Estradu i žensku reprezentacije Srbije i Hrvatske u rukometu, na što smo posebno ponosni. Ovo je ukratko ono što se desilo, a ono što je u planu i zbog čega smo sazvali ovu konferenciju za štampu je prvi novogodišnji turnir u malom fudbalu u Petrovcu na Mlavi. Informisat će vas o nekim tehničkim detaljima vezanim za istim povodom toga i upravo dajem reč realizatoru programu Vladanu Miljkoviću. Pozdravljam sve prisutne i sve vas kraj malih ekrana. Ovo je prvi zimski turnir ovakve vrste u Petrovcu na Mlavi. Trajeće od 21. do 28. decembra u kontinuitetu bez prekida. Utakmice se igraju u večernjim satima sa početkom u 18 časova. Učestvuje maksimalno 16 ekipa, razastanih u 4 grupe po vodi žreba. Dve prvoplasirane ekipe iz svake grupe plasiraju se u četvrtfinale. Prijave ekipa su 20. decembra u 18 časova, kada će se obaviti žreb u prostorijama sportskog centra Dragutin Tomašević. Uplata po ekipi je 8.000 dinara. Sada o fondu nagrada. Fond nagrada, prvo mesto 50% od ukupne uplate, drugo mesto 30% i treće mesto 20% od ukupne uplate, što znači da ukupna uplata na turniru ide u fond turnira i u fond nagrada. Utakmice sude sudije koje je delegirao Fudbalski savez Petrovac na Mlavi. Kao na svakom turniru, tako i ovde, pored organizacionog odbora turnira, postoji takmičarska komisija, disciplinska komisija, koja će sprovoditi održavanje turnira po svim takmičarskim pravilima. Sad, sve informacije u vezi održavanja ovog prvog novogodišnjeg turnira u malom fudbalu možete dobiti na sledeći telefon. 063-364-724 064-867-9900 i 064-867-9997, kao i svakog dana po čitav dan u prostorijama sportskog centra Dragutin Tomašević u Petrovcu. Pored noćnih nagrada, predviđena je i dodela pehara za tri prvoplasirane ekipe, kao i pehar za najboljeg strelca i pehar za najboljeg golmana na turniru. E sad o nekim stvarima vezanih za menadžment turnira, predvijek reč menadžeru sportskog centra Milošu Dragoviću. Ovim putem bih samo hteo da se zahvalim lokalnoj samoupravi koja je pokrovitelj ovog turnira i bez čije pomoći ne bismo mogli da organizujemo turnir u malom fudbalu u sportskom centru Petrovac na Mlavi, kao i da se zahvalim svim sponzorima koji su nam izašli u susret i čija nam pomoć puno znači. Navešću neke od sponzora, to je DOO Belac Petrovac, osiguravajuće društvo Delta Generali Petrovac, restoran Olimpik Petrovac, zatim Castrum Viva Petrovac, Nolex Avija Leskovac, Srmex Petrovac i Seme Promet Petrovac. Evo, za kraj bih samo iskoristio ovu priliku da pozovem sve ljubitelje sporta, naročito malog fudbala, da dođu što većem broju i da nam pomognu u promociji prvog novogodišnjeg turnira Volim Petrovac, mali fudbal.